Farma i Bona Elektroprivrede iz Nikšića. Kemofarm se u oči ovog meča nalazi na četvrtom mestu na tabeli Winston Juba Lige i naravno u ovoj utakmici želi pobedu da bi to mesto i potvrdio i da bi na kraju krajeva potvrdio i odlične igre tokom čitavog drugog dela sezone. Kemofarm je imao niz od 6 uzastopnih pobeda. U prošlom kolu poražen je od ekipe Beobanke sa 9 poena razlike, ali ipak taj poraz je bio dovoljan da se sačuva četvrto mesto u direktnom okršaju sa Beobankom, jer Kemofarm ima bolji međusobni koš količnik. Ekipa Ibona nalazi se na poslednjem mestu prvenstvene tabele. Praktično Nikšićani su odavno već bili gaši, ali interesantno da je od 3 pobede koliko je Ibon zabeležio do sada, jedno od njih izvojevao upravo protiv Kemofarma. Gledalci televizije Banat imali su prilike da vide snimak te utakmice i naravno svi smo se tada složili da je prosto neverovatno da takva ekipa u takvom izdanju kako se prikazalo u Nikšiću ispada iz lige, ali eto, sticajem okolnosti, razno razne stvari su se događale u Nikšiću, mnogobrojne smene trenera, bojkot igrača, o tome ćemo nešto kasnije u toku ovog prenosa. Uticalo smo to da eto Ibon posle samo jedne sezone u prvoj ligi napušta elitno društvo i vraća se u B ligu. Treba reći to da je Ibon zabeležio osim pobjede protiv Kemofarma triumfe protiv Spartaka i ekipe Lovćena na Cetinju. Evo i sastava timova. Za Nikšićane nastupaju sa brojem 4 Igor Milićević, 5 Miloš Minić, 6 Slobodan Popović, 7 Vladan Janjušević, 8 kapiten Zoran Marojević, 9 Nikola Vučurović, 11 Mirko Vojnović, 12 Ivan Malović, 13 Bojan Grubišić i 15 Boris Valović, trener ekipe Petar Miljuš. Za Kemofarm, koji će nastupati u beloj opremi, igraju 4 Vlado Dragutinović, 5 Željko Vučurović, kapitan tima 6 Andrija Đokić, 7 Ivan Stefanović, 8 Stevan Petković, 9 Saša Savić, 10 Đorđe Đogo, 11 Dragoljub Vidačić, 12 Branko Božić, 13 Aleksandar Zečević, 14 Marko Ivanović i broj 15 Miljan Ivanović. Trener Željko Lukajić, pomoćni trener Dušan Gvozdić. Sudije večerašnje utakmice Vojislav Vuković Novi Sad, Milivoje Jovčić Beograd, delegat utakmice Miroslav Šiđanski Novi Sad. Neuspešan napad za ekipu Kemofarma. Prvi napad za Ibon koji nastupa u svetlo-plavoj opremi. Prvi šut na košu uputio je igrač sa brojem 6, Slobodan Popović, i postigao prvu trojku na večerašnjoj utakmici. I Ibon vodi 3:0. Inače, Slobodan Popović je jedan od boljih trojkaša u ekipi Ibona. 62% van linije, 6:25, procena šuta 8:5 za 3 poena. Nema koša ponovo za Kemofarm, osvaja loptu Nikšićani. Ide u prodor Vladan Janjušević. Vladan Janjušević je visok 2 m 4 cm, jedan od iskusnijih igrača u ekipi Ibona, iako ima 24 godine. Prvi pogodak za Janjuševića, 5:0 prednost Nikšićana. Petorka za Kemofarm na poziciji pleja Vidačić, zatim Andrija Đokić, Zečević, Đogo i Saša Savić. I evo, posle samo minut i 16 sekundi igre, trener Željko Lukajić zatražio je timeout. Nikšićani vode 5:0, a košarkaši i Kemofarma igraju prilično zbunjeno i smušeno na startu ove utakmice. Jedan mali predah uz jednu lepu plesnu tačku, devojčica iz plesne grupe Dragane Topalović. Thank you.
bio precizan, ostaje 6-8. Ivanović ulazi u reket, Ivanović u duelu sa tri košarkaša i Bona, nije bio precizan. I gube loptu košarkaši Hemofarma, pokazuje sudija Milivoje Jovčić da je Marko Ivanović načinio ličnu grešku u fazi napada. Prva lična za Marka Ivanovića, ukupno peta za Hemofarm. Najviše prekršaja u Hemofarmu načinio Đokić, dve lične greške. Toliko u ekipi Bona ima i Bojan Grubišić sa brojem 13. Novi prekršaj Andrije Đokića, njegova treća lična. Rekao je trener Željko Lukajić da će na ovoj utakmici dobiti šansu i mladi igrači. Sigurno da je najviše zaslužio Andrija Đokić. Sada ponovo lopta ka Igoru Milićeviću i četvrta lična Andrije Đokića. Za samo 6,5 minuta igre Andrija Đokić 4 lične greške i logično je da ga trener Željko Lukajić izvede na klupu. Slobodna bacanja izvodi Igor Milićević. U vremenu koje je proveo u dosadašnjem toku Winston i oba lige na parketu, Milićević ima 25% sa linije slobodnih bacanja. Evo sada oba puta siguran. Zaista košarkaši Bona veoma nadahnuto su ušli u ovu utakmicu. Šuterski su izuzetno raspoloženi, igraju agresivno u odbrani. I košarkaši Hemofarma zaista imaju mnogo problema na početku ove utakmice. Marko Ivanović, to su prepoznatljive akcije Marka Ivanovića, njegov četvrti poen, 18-10 vodi Ibon. Prošlo je tačno 7 minuta igre u prvom poluvremenu. Milićević traži loptu Marojević. Marojević za 3 poena, izblokirao ga je Peković, ali došao je u posed lopte Slobodan Popović i zaustavljen je prekršajem Đorđe Đoga. Đorđe Đogo čini svoj drugi prekršaj. Evo izmena u Hemofarmu, odlazi na klupu Đokić, u igri je kapiten Željko Vučurović. Slobodna bacanja za Popovića. Popović najprecizniji košarkaš Šibona kada su u pitanju slobodna bacanja, 82% u do sada odigranih 21 kolo. I drugi put je bio siguran Popović, ukupno 5 poena za Popovića. On i Marojević najefikasniji za sada na meču, po 5 koševa. Dvostruko više poena postigli su Nikšićani, 20-10 vodi Ibon Elektroprivreda. Marko Ivanović, dve trojke u dosadašnjem toku šampionata Winston i oba lige, sada nije bio precizan. Lepo je sada Milićević pronašao potpuno slobodnog Slobodana Popovića. I evo sada i vršačka publika aplauzom nagrađuje ovu lepu kombinaciju Nikšićana i sjajno zakucavanje Slobodana Popovića. Sedmi njegov poen, 22-10, 12 poena prednosti za Ibon. Zaista sjajna igra Nikšićana na početku utakmice. Đogo pokušava da vrati loptu za Pekovića koji je bio sam na šutu za 3 poena, ali 3 sekunde u reketu je bio, čini mi se, Marko Ivanović, možda Željko Vučurović, nije to sada toliko ni bitno. Bitno je da su Vrščani propustili da realizuju još jedan napad. Marojević promašio čitav obruč, Zoran Marojević. Ljuti se trener Ibona Petar Miljuš zbog ovog ishitrenog šuta svog kapitena, ali zaista na angažmanu i želji da se pruži dobra igra ovde u Vršcu, trener gostiju nema šta da zameri svojim igračima. Nema trojke za Stevana Pekovića, lopta do Vidačića. Lepo je Željko Vučurović izborio ovu loptu. Vidačić bio siguran u šutu. Dragoljub Vidačić postiže svoj četvrti poen. Treba Vršćanima jedna injekcija za povratak u meč, možda sa vršačkih tribina. A evo sada to je uradio Dragoljub Vidačić ovom odličnom akcijom u odbrani, ovom oduzetom loptom. U prodoru je bio Stevan Peković, nije postigao pogodak.
fizičko nego i mentalno ko dođe do cilja, to je pobeda. Za ono što radim potrebno mi je desna energija. Lakše je pobeđivati u stop power. Nikšićani posustaju. 26-16 vodstvo gostiju, 10 poena više za Đogo. Vučurović, ulazi Peković, nema se šutira, dobro obvajaju Nikšićani, ali sada košarkaši Hemofarma dobro osmislili ovaj napad, ostao je potpuno sam na šutu za 3 poena dođe Đogo i evo njegove druge trojke. Ukupno 7 poena Đoga, najefikasnijeg sada u Hemofarmu, 26-19, 7 poena više za Ibona. Dobra odbrana Vidačića, odlično je Dragoljub Vidačić sada zaustavio Slobodana Popovića. Peković, evo trojke, evo Stevana Pekovića, 5. poen, rekao sam već da je Vrščanima potrebna injekcija, da je možda treba očekivati sa tribina, međutim sada košarkaši Hemofarma praktično svojom igrom daju injekciju vršačkim navijačima da se probude. 26-22, 4 poena više za Ibon. Marojević za 3 poena, nema koša, ali ima prekršaja Marka Ivanovića i kapitan Nikšićana izvešće 3 penala.
Trigona, Petar Miljuš još uvek ništa nije menjao u svojoj petorci. Zaista, ovi igrači koji su na parketu igraju sjajno. Put je siguran kapiten Zoran Marojević, 10 njegovih poena, 29-22, 7 poena prednosti za Ibon. Vidačić lomi Milićevića, ali upošljava samo Vučurovića. Za sada ništa od organizovanog napada, greši Vidačić, nesporazum sa Markom Ivanovićem. Izgubljena lopta za Hemofarm. Priprema se izmena. Ući će Dragutinović. 29-22. Vodi Ibon. Greši sada Milićević. Osvaja loptu Vidačić. 3-1 kontra Hemofarma. Efektno Dragoljub Vidačić asistira Stevanu Pekoviću, koji zakucava sedmi poen Pekovića. 29-24. Poena više za goste. Evo najavljene izmene u Hemofarmu. Odlazi na klupu Dragoljub Vidačić. Dobro je odigrao do sada, a zamenit će ga Vlada Dragutinović. Mnogo puta je do sada izrečena konstatacija da playmakeri Hemofarma praktično dopunjuju jedan drugoga na utakmicama, gde jedan stane, drugi nastavi. Tako da iskusni playmakeri Vidačić i Dragutinović dobro vode igru svoje ekipe. Naročito se to može reći za drugi deo šampionata Winston Juba Lige. Aplauz za Stevana Pekovića, koji je sada pomogao dečaku koji briše parket i naravno pozdravio džokerima. Stevan Peković je za kratko vreme, koliko je u vrstu, postao ljubimac vršačke publike. Napad Ibona, Marojević. Marojević za Janjuševića, greše Nikšićani, ide Peković u prodor. 2-3 situacija. Ne želi da zabrza Marko Ivanović, ali Đogo i brzo i tačno i precizno. Treća trojka Đorđa Đoga, ukupno 10 njegovih poena. Izjednačio se po efikasnosti sa kapitenom Ibona Zoranom Marojevićem. 29-27 vodi Ibon. 7 minuta do odmora. Na drugoj strani slobodan je Slobodan Popović. Nije bio precizan za 3 poena. Vučurović do Marka Ivanovića. Dragutinović, Peković. I evo još jednom Stevana Pekovića. Tada su se Vrčani raspucali. I evo prvog vodstva Hemofarma. Peković, 10. poen, 30-29. Dakle, probudili su se Vršani, to je sada i definitivno. Evo, ukradene lopte, Marko Ivanović odličan u odbrani. Dragutinović, Ivanović, ohrabrio se i on za 3 poena, nije bio precizan. Ubrzala se igra sada u sportske sali Hemijske škole. Mnogo više dinamike. Naravno, za to su zaslužni Vršani, koji su se trkli iz letargije. Probudili su ih pre svega Đorđe Đogo i Stevan Peković. I sada trener Ibona Petar Miljuš zatražio je prvi timeout, odnosno svoj drugi timeout. 6 minuta 20 sekundi do odmora. Idemo na malo predaha i još malo zabave za publiku i naravno za vas, poštovani gledalci Kraj malih ekrana, uz još jednu lepu plesnu tačku ovih lepih devojčica. Thank you.
Martinović. Vučurović pa Peković. Ide Peković. Prekršaj. Čini mi se Milićević. Ipak ne. Lično je načinio Slobodan Popović. To je njegova druga lična greška. Nikšićani još uvek nisu iskoristili bonus. Šest prekršaja do sada. Odlazi Popović na klupu. Vraća se na parket Slobodan Janjušević. Napad Vršćana. Peković. Želeo je da šutira pa se potom i predomislio. Ali se nije predomislio Dragutinović. Međutim, ništa od koša. Promašio je Dragutinović čitav obruč. 3 minuta 15 do poluvremena. 37-32. Milićević. Nikola Vučurović u duelu sa starijim Željkom. Kemofarma gube loptu košarkaši Kemofarma. Bojan Grubišić postiže pogodak. Šesti poen Bojana Grubišića, najvišeg igrača na terenu, 2 metra 11 cm. 37-34. 3 poena više za Kemofarm. Dragutinović. Peković. Duel dve osmice Pekovića i Marojevića. Sada Peković u duelu sa Grubišićem. Nije bio precizan, van linije 6-25. Ide polukontra Ibona i dobro to završava Bojan Grubišić. Dakle, pokazuju Nikšićani da zaista sa njima nema šale, nema opuštanja. 37-36, poen više za Kemofarm, 2 minuta 21 sekunda do odmora. Trener Željko Lukajde tražio je svoj drugi timeout.
Chemofarm Ibon, meča 22. kola Winston Juba Lige. Posle prvog polovremena Chemofarm ima prednost 43-40. A onda su košarkaši Chemofarma kao da su se probudili iz neke letargije, dodali gas i za čas stigli Nikšićane i preuzeli vođstvo. Ekipa Ibona, dakle, predstavila se u lepom svetlu Vrščanima, bez obzira na to što Nikšićani izuzimaju poslednje mesto na tabeli i što su se već oprostili od prve lige, časno igraju i ovaj oprošteni meč od Elite. Treba istaći naravno još jednom i to da je Ibon dužni Chemofarmu od tri pobede koliko su Nikšićani zabeležili u dosadašnjem toku šampionata. Jedna je izvojevana protiv Chemofarma u Nikšiću i to možda u najboljoj partiji koju je ekipa Ibona Elektroprivrede pružila u ovom prvenstvu. Uz to, Ibon je zabeležio pobede protiv Spartaka i protiv Lovćena na Cetinju. I zaista treba reći da ekipa Ibona ima potencijal i da je šteta što napušta elitno društvo, ali silni problemi su pratili Nikšićane u prvom delu šampionata, posle ulaska u prvu ligu. I trener Petar Padnjarević je dovođenjem novih igrača poremetio neke odnose u ekipi. Unešena je zla krv u redove Nikšićana. Došlo je do sukoba na relaciji igrači koji su izborili ulazak u elitu i novo pridošli. I naravno, ceh je platio trener Petar Badnjarević, koji je smenjen već posle prvog kola, kada su Nikšićani doživjeli debakl na svom terenu od Borca, poraz od 20 razlike. Ekipa Ibona je nastavila da posrđe i u daljem toku šampionata. Trener Janko Lukovski je u finišu šampionata podneo ostavku. Nije želeo da prihvati ulogu šefa stručnog štaba, odnosno vođe svih selekcija u Ibonu, tako da je kormilo Nikšićana preuzeo Petar Miljuš, dosadašnji pomoćni trener. Počelo je drugo poluvreme, napad za Ibon, petorka Nikšićana: Milićević, Nikola Vučurović, Janjušević,
stigao je Nikola Vučurović. Trojka 45-43. Ponovo vode Nikšićani. Košarkaši Hemofarma još uvek nisu postigli koš u drugom poluvremenu. 5-0 na početku drugog poluvremena serija Nikšićana. Nešto slično bilo je i na početku prvog, kada su Nikšićani ostvarili seriju 7-0, a sada ne dozvoljava da se reprizira prvi deo utakmice. Stevan Peković postiže trojku. 17. poen Stevana Pekovića. To je njegova treća trojka. Pokušava za tri poena Igor Milićević. Evo njegovog prvog koša i njegove prvog koša u nastavku i prve trojke. Sedmi poen Milićevića, 48-46. Ponovo vodi Ibon. Inače, košarkaši Hemofarma su statistički gledano bili bolji u skoku u prvom poluvremenu. Peković je postigao 19. poen. Ali su Nikšićani bili izuzetno precizni u šutu. Recimo, ukupno šutu iz igre 63% Ibona naspram 45% Hemofarma. Za dva poena Nikšićani odlični 71% naspram 54% Hemofarma. I za tri poena košarkaši Ibona dobri 40%, dve trojke iz pet pokušaja. Hemofarm pet trojki, ali iz 15 pokušaja. Nova izmena u Ibonu, odlazi na klupu Grubišić. U igri je Mirko Vojinović, košarkaš sa brojem 11. Takođe igra na poziciji centra. 48-48. Četvrti minut nastavka. Napad Nikšićana. Milićević, Marojević. Marojević. Pogodak Zorana Marojevića. Odlično igra kapitan Ibona. Njegov 17. poen. Ponovo vodi Ibon. 50-48. Evo trojke Željka Vučurovića. Sedmi poen Željka Vučurovića. To je sedma trojka za Hemofarm ukupno. 51-50. Vraćaju vojstvo košarkaši Hemofarma. Marojević. Janjušević, pa Milićević. Ulazi Milićević i teške situacije, šutira, nije pogodio. I sada klasična kontra za Hemofarm. Lako je to realizovao Vučurović. Deveti poen kapitena Hemofarma. Ponovo je prednost na nivou one iz prvog poluvremena, sa kraja prvog poluvremena. 53-53, poena više za Hemofarm. Milićević. Janjušević traži Vojinovića, međutim, lopta za Hemofarm. Marko Ivanović, još jedna kontra za Vršćane, još jedan lak poen. Marko Ivanović, 13. poen i timeout je zatražio trener Ibona Petar Miljuš. Prvi predah u nastavku posle 4 minuta i 26 sekundi igre. 55-50 vodi Hemofarm. Konditorska industrija danas vrša. Imaju različite pobjede. Pobjeda za tim, pobjeda za reprezentaciju. Pobjeda za reprezentaciju je pobjeda patriotizma prema mojoj domovini. Pobjeda će biti lakša uz Top Power. Softman, vršačka pivo. Vojinović, prekršaj u napadu mladog i neiskusnog Mirka Vojinovića.
Šibenčani su igrali onoliko koliko su to dozvolili košarkaši Hemofarma, a više ne dozvoljavaju ništa. Marko Ivanović u prodoru, lično čini Vojnović. Željka iz Hemofarma i Nikole
Miloševića u duelu. Pomaže Marojević i oduzima loptu. Odmah brzi napad Ikšićana. Lepo zaista kontroliše ovu loptu i završava akciju Nikola Vučurović. To je njegov prvi koš. Prvi poen za Nikola Vučurovića, 68-59. Sada koraci Đorđa Đoga. Gube loptu košarkaši Hemofarma, ali gube i košarkaši Bona. Nesporazum Milićevića i Nikole Vučurovića. Prejak pas za košarkaša i Bona. Dragutinović. Peković na drugoj strani. Peković, nema nikog oko njega. I naravno, Stevan Peković odmah to kažnjava. 25 poena Stevana Pekovića. Stevan Peković je na dobrom putu da i u ovom meču dostigne kvotu od preko 30 poena.
jesenskim suncem iz slatkih nedara Vršačkog vinogorja stižu vrhunska vina poznatog ukusa. Čar postojanosti, tradicija proverenog kvaliteta. Vršački vinogradi. Radim da bih pobedio. Treniram da bih pobedio. Lakše je pobeđivati u stop power. Softman, vršačka piva. Gotovo je s predahom, ponovo se vraćamo na utakmicu Kemofarm Ibon. 6 minuta 59 sekundi do kraja. 74-66 vodi Kemofarm i napad za Vršćane. Marko Ivanović, pa Savić, Vidačić. Ivanović traži loptu Savić. Evo Savić u duelu sa Janjuševićem i prekršaj krilnog centra Nikšićana. Vladana Janjuševića. Njegova prva lična greška. Slobodna bacanja za Sašu Savića. Najpreciznijeg izvođača slobodnih bacanja u Kemofarmu, 85% u ovoj sezoni. Savić prvi poen. I drugi put je siguran Savić, 76-66. Milićević, Janjušević, ponovo Milićević. Evo Minića, nije ga dugo bilo u igri, malo se i ohladio. Vidačić, sjajno, završava Dragoljub Vidačić ovu akciju, ovu kontru, prvi njegov koš u nastavku, veoma efektno. Ukupno 6 poena za Vidačića, ponovo Vršćani idu na plus 12, 78-66. Milićević, Janjušević, Minić, Marojević. Marojević, snašao se Marojević, pogodio loptom Pekovića. Još 6 sekundi za napad Ibona. Moraće Nikšićani brzo da se organizuju. Peković još jednom ometa Marojevića. Milićević će sada pokušati da izvede ovaj aut. Minić, Minić, blokada Vučurovića, odmah kontra za Marka Ivanovića, lična Janjušević. Želeo je Marko Ivanović još jednom efektnu završnicu kontra Kemofarma, ali omeo ga je Janjušević, pa će Marko Ivanović izvesti dva slobodna bacanja. 17 poena do sada, Marko Ivanović zaista igra u standardnoj formi. 18. poen Ivanovića. Evo i 19. Peković 25 poena, Marko Ivanović 19, Đogo 16, to su najefikasniji košarkaši u Kemofarmu. 20 Marojević na drugoj strani, po 14 Igor Milićević i Bojan Grubišić. Evo Milićevića, Janjušević, potpuno sam na drugoj strani, Minić, ali nema prostora za šut Minića. Marojević, Marojević, Saša Savić krade loptu, evo Vučurovića. Ide Željko Vučurović, 3-2 kontra Kemofarma. Vučurović, nema koša. Prekršaj dosuđen Miniću. Treća lična Miloša Minića. Nova izmena u Ibonu, odlazi na klupu Marojević, vraća se u igru Nikola Vučurović. 80-66, 14 poena prednosti za Kemofarm. Slobodna bacanja za Željka Vučurovića. 62% ove sezone sa linije penala, 10 poena večeras. 11. poen Vučurovića, on je prvi put na liniji slobodnih bacanja na ovoj utakmici. I drugi put je siguran Vučurović, 12 poena, 82-66. I evo sada ono što je trener Željko Lukajić najavljivao, da će ukazati šansu mladim igračima, dobija je Branko Božić. Igrač došao ove sezone iz beogradskog Partizana, rod
rodom inače iz Omoljice. Počeo je najpre da igra odbojku, ali je posle povrede ipak prešao na košarku. Peković iz daleka, nema trojke, ali Branko Božić skok u napadu, novi napad za Kemofarm. Branko Božić je inače igrač koji voli zakucavanje, obožava efektne završetke napada. Vidjet ćemo hoće li imati prilike. Evo Božića, prvi njegov šut na košu i odmah uspešno. Branko Božić, prvi koš. Božić je 4 poena postigao u dosadašnjem toku lige. Večeras prvi koš na meču, 84-66. 18 poena više za Kemofarm. 4 minuta, 15 sekundi je do kraja. Milićević. Prodor Minića, pada Minić, lopta za Božića. Bila je to prilika koju je čekao Branko Božić, ali šteta, lopta nije završila u njegovim rukama. Otklizala je po parketu, ali aplauz Vrščana. Nadamo se da će biti prilike za Božića da pokaže svoje majstorstvo. A evo još jednog mladog košarkaša Kemofarma, poniklog u Vršačkoj školi košarke, Miljana Ivanovića, koji će u posljednjih 4 minuta pokazati Vršćanima. Nadamo se dosta od onog što zna, ne može naravno sve. Evo Miljana Ivanovića. Vidačić. To je i nagrada Željka Lukajića za trud ovih mladih košarkaša, Božića, Đokića, Ivanovića. Saša Savić, lep prodor. Četvrti poen Saše Savića, prvi njegov koš iz igre, 20 poena prednosti za Kemofarm, 86-66. Milićević, Grubišić, Nikola Vučurović, Božić, agresivno, umalo da ukrade loptu. 10 sekundi do isteka napada Nikšićana. Minić, daleko izlazi Saša Savić. Usporio je ovaj napad Ibona. Još 2 sekunde do kraja napada Grubišić, ali Vidačić sa 189 uspeo je da izblokira Grubišića koji je visok 2 metra 11 cm. Nikšićani imaju novi napad. Minić za 3 poena, nema koša. Hvata Vojnović, ali odmah gubi loptu. Peković. Peković za Ivanovića, Miljan Ivanović, i lopta od obruča preko table. Nema prvo i prvih poena za Miljana Ivanovića. A trener Željko Lukajić ukazuje šansu još jednom mladom Vršaninu. A Stevan Peković zasluženo ispraćen aplauzom odlazi na klupu. 25 poena na ovom meču Stevan Peković. A Ivan Stefanović ima priliku da zaigra, eto, posljednja 2 minuta 35 sekundi regularnog dela šampionata Winston Juba Lige. Milićević. Sa drugoj strani Vojnović. Dobra odbrana Miljana Ivanovića. Vidačić, brži od Marojevića. Evo Božića, ide Božić, ali prekršaj Nikole Vučurovića. Vidačić odlazi na klupu i sada je to kompletna mlada petorka Kemofarma, predvođena iskusnim Sašom Savićem, Andrija Đokić, Branko Božić, Ivan Stefanović, Miljan Ivanović i Saša Savić. Slobodna bacanja za Branka Božića. 2 poena do sada. Drugi pokušaj za Božića, oba puta neprecizan, ali Andrija Đokić osvaja loptu i novi napad za Kemofarm. Đokić. Ide Đokić. Stefanović preko ruke. Nema koša, ali Đokić skok u napadu. Nogom je igrao Milićević. Biće novih 30 sekundi za napad Kemofarma, minut 54 do kraja. Božić do Stefanovića, prekršaj Marojevića. Zoran Marojević, treća lična.
za Ivana Stefanovića. Igrača koji je u Vršac došao pre dve godine iz Požarevca, iz ekipe Mladog Radnika. Ove, kao ni prethodne sezone, nije imao neku značajniju minutažu, ali Ivan Stefanović je vredan dečko koji čeka svoju šansu. Oba puta siguran sa linije slobodnih bacanja. Prvi poeni Ivana Stefanovića, 88-66, 22 poena više za Kemofarm. Dakle, na najlepši način Vršani su završili regularni deo šampionata, overili četvrtu poziciju. Čeka se naravno play-off, prva utakmica protiv Beobanke ovde u Vršcu 8. aprila. Lepa kombinacija Nikšićana. Nikola Vučurović je pronašao Ivana Malovića, poletarca u ekipi Ibona, i Petar Miljuš je pružio šansu svojim mladim igračima. U igri su Boris Lalović i Ivan Malović. Boris Lalović broj 15, Ivan Malović sa brojem 12 na liniji slobodnih bacanja. I on je uspeo da se upiše u listu strelaca. Evo, u poslednjem kolu Ivan Malović nije ni minuta proveo ove sezone u igri, a evo sada postigao je jedan poen u ovom šampionatu. Lep podsticaj za dalje rad. Ivan Stefanović nije završio košem ovaj svoj prodor. Minut i 5 sekundi je do kraja. Zoran Marojević, Milićević. Milićević, Marojević. Egzibicija Marojevića. 23. poen. 88-70. Đokić. Stefanović u prodoru, ali u stilu američkih fudbalera zaustavili su Ivana Stefanovića košarkaši Ibona. Borisu Lalovića u prva lična. Stefanović ponovo ima priliku da se upiše u strelce. Malo pre bio siguran sa linije slobodnih bacanja, sada prvi put neprecizan. Skok u napadu za Miljana Ivanovića, ali ipak lopta je izašla izvan igrališta. 28 sekundi je do kraja. Sve je poznato, naravno, što se pobednika tiče. Vidjet ćemo samo koji će biti konačan rezultat. Marojević. Lopta u rukama kapitena. Nikola Vučurović, Marojević. 10 sekundi je do kraja, isto toliko i za napad Ibona. Nikola Vučurović za 3 poena, neprecizan. Na kraju Milićević, nema koša, sve je gotovo. Dakle, u poslednjem kolu regularnog dela šampionata Winston Juba Lige, Kemofarm bolji od Ibona 88-72. Na taj način su Vrščani uspeli da se revanširaju Nikšićanima za poraz u prvom delu šampionata i završili regularni deo sezone na četvrtom mestu. Najefikasniji na ovom meču Peković, 25 poena, 19 za Marka Ivanovića, 16 Đoga, 12 Željka Vučurovića. Košarkaši Kemofarma sada pozdravljaju Vrščane i zahvaljujem se na podršci koju su od njih imali tokom regularnog dela šampionata, a naravno čeka se play-off i prva utakmica protiv Beobanke 8. aprila ovde u Vršcu. Dužan sam ostao i najbolje strelce u ekipi Bona, kapiten Dark Zoran Marojević, 23 poena, po 14 Igor Milićević i Bojan Grubišić, 9 poena postigao je Slobodan Popović. Još jednom za kraj, poštovani gledalci, Kemofarm Ibon 88-72.
publiku iz sportske sale u hemijskoj školi. Prijatnom nastavku programa.